Želim vam kazati da je emisija odlična i počeo sam da vas pratim od nedavno. Dobro, pišem vam jer želim postaviti određeno pitanje doktoru Miroljubu. Zanima me je li točno da su ljudi koji slave nedelju kao zadnji dan u sedmici prvi i dan gospodnji obilježeni žigom zveri i da će se spasiti samo oni koji slave subutu kao dan gospodnji. Ja osobno smatram da se čovjek može spasiti samo verom u Isusa Krista. Prijatelju, žig zveri imaju oni koji nemoralno žive. Ti ljudi imaju žig zveri, tako da u Bibliji imaš puno zapovesti i kaže u Bibliji ko sagreši u jednoj kao da se ogreši u svima. Znači, ima puno zapovesti u Bibliji. Da li će ovaj što jede meso biti spašen? Da li će ovaj što drži praznike? Da li ovaj koji nije obrezan? Da li ovo, da li ono? U Bibliji piše, kaže Bog, Bog ne gleda ono što čovjek gleda ono što je spolja, Bog gleda na srce, tako da, prijatelji, učite Sveto pismo, živi po tome i nemoj da ideš u fanatizam.